U prvih šest mjeseci rada kontakt centra za republičke inspekcije primljeno je preko 10.000 predstavki, od toga najviše za tržišnu inspekciju i inspektorat za rad, objavilo je Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave. Saopšteno je da je u početku bilo najviše primjedbi na visoke cene hrane, lekova i medicinske opreme, a sada se građani najviše žale na nepoštovanje epidemioloških mera. Jedinstveni kontakt centar republičkih inspekcija je jedinstveno upravno mjesto za sve 44 inspekcije gdje građani i privreda mogu da izjave sumnju u eventualnu zakonitost ili usklađenost sa pojedinim obavezujućim propisima. Operateri centra i analitičari postavku obrađuju i prosleđuju nadležnoj inspekciji. Osnivanje kontakt centra jedna je od planiranih aktivnosti u reformi sistema inspekcijskog nadzora, a početak rada ovog centra ubrzan je u cilju zaštite građana i privrede od nesavjesnog ponašanja tokom pandemije koronavirusa. Nepoštovanje preventivnih mera može se prijaviti putem jedinstvenog kontakt centra za inspekcije i to posredstvom portala www.inspektor.gov.rs ili pozivom na broj telefona 011 635 0322. Kontakt centar pokrenula je Vlada Srbije u saradnji sa Ministarstvom državne uprave i lokalne samouprave, jedinicom za podršku Koordinacionoj komisiji za inspekcijski nadzor, Kancelarijom za IT i elektronsku upravu i NALED-om, a uz podršku Evropske banke za obnovu i razvoj.